Assalamu alaikum, cijeni gledalci ovog kanala. Gledate hudbu iz džamije sa stupa Omer ibn el-Hatab, Sarajevo, koju će kazivati Hafiz Abdul Samed Efendija Podrjak. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ale's-salah, hayy ale's-salah, hayy alel-felah, hayy alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah khassana bi khayri kitabin unzil wa akramana bi khayri nabiyyin ursil wa ja'alana bil islami ummatan wasata linakuna shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alayna shahida وأشهد أن سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا ومعلمنا وقائد دربنا محمدا عبد الله ورسوله أرسله ربه بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا اللهم صل وسلم وبارك على هذا الرسول الكريم وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين اللهم أمتنا على ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Zahvala pripada uzvišenom stvoritelju koji nas je danas u ovom Mubarek danu na ovoj plemenitoj zemlji bosanskoj okupio u određenom trenutku, kao što će nas na sudnjem danu okupiti kada za to vrijeme dođe. U ovom 10. danu mjeseca Rabiul Ahira 1444. godine po hidžri blagoslov i mir donosimo na voljenog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji nam je pokazao da je živeći vjeru moguće biti sretan na dunjaluku, a ne robovati mu. Kur'an časni nam govori o jednoj nevjerovatnoj stvari, ljubavi uzvišenog stvoritelja prema svim njegovim stvorenjima. U suri Ar-Rahman spominje se ajet u kojem se kaže Yes'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n. Svi oni koji su na nebesima i na zemlji dozivaju Allaha dželešanuhu i u potrebi su njegovoj. Jedino je Allah dželešanuhu onaj koji se u svakom trenutku nečim zanima. Često ljudi od nas traže našu pažnju, pa kao profesor, učenik, odnosno nastavnik, učitelj, dajemo određenu pažnju našim učenicima. Onoliko koliko smo u mogućnosti. Kao roditelj dajemo pažnju našoj djeci. Kao radnik pridajemo pažnju našem poslu. Ali nakon svih tih aktivnosti nama je potreban odmor. Nama je potreban mir. Nama je potreban san. Jedino je Allah dželešanuhu onaj kulle jaumin huwa fi sha'n, koji se u svakom trenutku, u svakom mogućem vremenu zanima nečim. Šta bi to značilo? Tražimo od ljudi njihovu pažnju, vrijeme, brigu, pa ponekada i materijalne stvari koje nama Allah dželešanuhu nije dao i niko
kako smo kazali, nije u mogućnosti da nam pruži 100% od onog što mu mi tražimo. Ljudima čak i nije pravo, pa se čak i ljute kada tražimo od njih. A jedan učenjak je fino to kazao, Allah dželešanuhu se ljuti kada od njega ne tražimo. I zato je kazao, dozivajte me, ja ću vam se odazvati. Jedino je Allah dželešanuhu taj koji u svakom trenutku može primiti molbe, zahtjeve onoga što mi tražimo od njega. Zamislite, svaki otkucaj srca ne otkuca, a da mu Allah dželešanuhu ne dadne za to dozvolu. Svaki list na svakom drvetu, na svakom stablu ne opadne na zemlju, a da mu Allah dželešanuhu za to ne da dozvolu i da on, uzvišeni gospodar, za to ne zna. Pa kakva je onda njegova briga prema nama, prema njegovim stvorenjima koji mu na seždu padamo? Svaki ovaj pokret koji mi činimo, riječ koju govorimo, jeste njegova briga, koju on iz svoje neizmjerne ljubavi, svekolike ljubavi iskazuje prema svojim stvorenjima. I onda kada imamo sve ovo što imamo, Allah dželešanuhu nam nakon ovih ajeta kaže فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, pa koju vi blagodat gospodara svoga poričete? Zašto sve ono što vam je gospodar vaš dao iz svoje milosti i ljubavi prema vama, vi to poričete? Iskušenja, draga braćo, koja ćemo doživljavati kao vjernici u životu na ovome svijetu su neminovna. I Allah dželešanuhu nam govori o njima, ali to ne znači da nas Allah dželešanuhu ne voli. Allah dželešanuhu je svoje najbolje robove, svoje poslanike najviše iskušavao. Pa kada su oni prošli kroz sva ta iskušenja tako lahko, Allah dželešanuhu će i nama, ako budemo imali iskren oslonac na njega, olakšati sva iskušenja koja mi budemo prolazili. Zato Allah dželešanuhu u Kur'anu časnome kaže, ako Allaha budete voljeli, a poslanika Muhammeda alejhiselam slijedili, i vas će Allah dželešanuhu još više voljeti. Voljet će vas više i od toga što vam je dao tijelo u najljepšem obliku koje u svakom trenutku funkcioniše tako perfektno. Voljet će vas više i od toga što vam je svaku blagodat dao, a zaslužili je nismo. Zbog toga neka nam uzor bude naš voljeni poslanik Muhammed alejhiselam. Nije li nas naš voljeni poslanik alejhiselam podučio, draga braćo, da lijep ahlak kao vjernici moramo imati? Obazrivost prema svakome, pa i prema životinjama da pokazujemo. Nije li nam on, alejhiselam, naredio da zadovoljstvo gospodara tražimo u pokornosti svojim roditeljima, a polovinu vjere upotpunimo čistoćom tijela, naših ulica, kuća, naših džamija, pa čak i naših jezika? Upravo je poslanik alejhiselam, koga slijedimo radi ljubavi Allahove, upozoravao da nikoga uznemiravati ne smijemo, zahtijevajući od nas da starije poštujemo, milost mlađima ukazujemo i da znamo mjesto onih koje je on svojim sljedbenicima nazvao, nasljednicima nazvao, to jeste časni ulemije koja je među nama. Nije li nam poslanik alejhiselam naredio i zahtijevao od nas da prema suprugama našim najbolji budemo? Danas, nažalost, bi se mnogi raspravljali o menheđima i raznoraznim drugim terminima, ne znajući do kraja ni šta to znači i o tome ko je na pravom putu, ko je u dalaletu, ko je pravi, a ko je krivi vjernik, a svjetlo za sobom u džamiji, kada iz abdesthane izađu, ugasiti, ne znaju niti papuče na mjesto svoje vratiti, niti obuću složiti kada dođu u džamiju da na seždu Allahu dželešanuhu padnu. Neka nam uzor bude poslanik alejhiselam,
koji nikoga nije osuđivao, nego je jedva čekao da pravim putem krenemo. Neka nam radost bude to što ćemo brata muslimana za sobom u džennet povesti. Neka nam naša radost bude radost naše djece, naše omladine, naših generacija koji bez ikakvih kompleksa u džamiju dolaze. I Allahu dželešanuhu robuju i Allahu dželešanuhu na seždu padaju. Neka nam radost naša bude radost drugih ljudi, jer je to sunnet Allahovog poslanika alejhi selam. Molim Allaha dželešanuhu da bude zadovoljan sa nama. Molim Allaha dželešanuhu da iskreno slijedimo Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha dželešanuhu da zbog toga zaradimo ljubav našeg gospodara i da nas naš gospodar, plemeniti Allah dželešanuhu, još više zavoli. Amin ya rabbal alamin. Ala in ahsana al-kalam wa ablagha an-nizam kalamullahi al-malik al-aziz al-allam. كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. بارك الله لي ولكم ونسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Poštovana braćo, prije kraja današnje hutbe želim da kažem, odnosno imam obavezu da vas obavijestim da smo u protekloj sedmici, hvala Allahu dželešanuhu, sanirali problem pumpe koja se nalazi u našoj džamiji za normalno funkcioniranje i abdestana i WC-ova. I želim da zamolim Allaha dželešanuhu danas da evo svima vama koji ste učestvovali ili imali nije da učestvujete, a možda niste uspjeli, da vam Allah dželešanuhu podari mnogo više od onog što ste dali, da to dobro djelo nađemo na sudnjem danu. Hvala Allahu dželešanuhu, sada evo normalno možemo uzimati abdest u našoj džamiji, što evo prethodni period nije to bilo slučaj, nismo bili u mogućnosti, ali evo hvala Allahu dželešanuhu, zahvaljujući visokoj svijesti o našim džamijama, ako Bog da naša džamija nastavlja sa normalnim funkcioniranjem u tom smislu. Također želim da vas pozovem da, ukoliko do sada niste, da izvršite obavezu članarine u vašem džematu, u vašim džematima u kojima se nalazite. To je jedan od glavnih uslova, preduslova za normalno funkcioniranje džamije u punom kapacitetu, od mektepske nastave, 5 dnevnih namaza i svih drugih aktivnosti koje se obavljaju u našim džamijama, u našoj lijepoj domovini. Tako da na taj način mi smo direktni vakifi svih aktivnosti i svih naših džemata koji su aktivni na području naše domovine, pa vas pozivam, nemojte to izbjegavati. To je pokazatelj kome i čemu pripadamo i šta želimo u našim životima, šta želimo od naše domovine, šta želimo od naših džemata. Neka to bude pokazatelj naš da želimo da idemo naprijed i da želimo da budemo kao džemat, kao zajednica, zajedno i kao jedno. Molim Allah dželešanuhu da vas nagradi za svaku podršku našim džematima. Molim Allah dželešanuhu da vas nagradi za svako dobro koje ste uradili. Amin ya rabbal alamin. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة. Vidimo se inšalah u sljedećem videu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.